Prva akcija suzbijanja komaraca na teritoriji opštine Paraćin obavljena je 7. maja ove godine. Odrađen je larvicidni tretman sa zemlje biološkim preparatom na vodenim površinama. Potom je usledila i prva akcija suzbijanja odrasle forme komaraca sa zemlje i iz vazduha 12. juna. Druga akcija izvedena je 10. jula i obuhvatila je tretmane sa zemlje i iz vazduha, a u prepodnevnim satima tada obavljen je i larvicidni tretman sa zemlje biološkim i hemijskim sredstvima. Juče je po treći put ove sezone obavljeno zaprašivanje protiv komaraca. Šef operativnog tima preduzeća EkoDez Petar Simić objasnio je na koji način se tretmani sprovode i koji se preparati koriste. Večeras na teritoriji grada Paraćina radi se sa znači tretman odraslih formi komaraca iz vazduha. Aviotretman će početi negde oko 19.15 i tretman adultnih formi sa zemlje. Sa zemlje će raditi pet ekipa, znači sa četiri uređaja za hladno zamagljivanje i geba u 15 HDM i jedan termalni foger koji će raditi na nepristupačnim površinama gore pa Buljanki jezeri i tamo kanalu, dok takođe aviotretman pokreće se priobalje, znači Morave, i ovdje zeleni pojas u gradu uz rijeku i niz rijeku, a počećemo znači tretman sa zemlje kada temperatura bude negde oko 27 stepeni. Bilo je loše vrijeme i to nam nije dozvoljavalo, trebali smo da radimo ovu akciju prije 7-8 dana, tako da ova treća akcija koja se radi, to je u sklopu ugovora, poslednja akcija, u slučaju bude potrebe, verovatno ćemo, ako odluči naručio da se radi još jedna akcija, možda će se raditi varedna akcija, znači ovo bila treća i zadnja akcija. Danas pre podne ekipe su bile na terenu, radili su larvicidni tretman vodenih površina, prljavi kanali su rađene sa hemijskim larvicidom Ptemefos, proizvođač je firma EkoDez, kojim se preparatom rade i sve vodene površine oko grada Beograda, i ove godine utrošak je bio 86 tona na vodenim površinovim kanalima oko grada Beograda. Ovdje se radi utrošak 250 kg, 50 hektara se tretira vodene površine i rade se biološki larvici, to se radi da su vode manje prljave, rade se biološki larvici K-stop. Ukoliko bude bilo potrebe za dodatnom akcijom suzbijanja komaraca, bit će odrađena i četvrta akcija, najavljeno je iz odseka za zaštitu životne sredine opštine Paraćin.